U okviru drugog kola prve B lige fudbaleri Loznice igrali su u Nišu protiv renomiranog protivnika ekipe Radničkog. Meč je odigran na stadionu Čair pred nešto više od 1000 gledalaca, među kojima je bilo i nekoliko desetina navijača iz Loznice. Ekipe su nastupile u sljedećim sastavima. Loznica na golu Šiljak, broj 2 Marković, 3 Čeliković, 4 Obadović, 5 Cerovac, 6 Milovanović, 7 Stanković, 8 Josipović, 9 Vuković, 10 Petrović i 11 Mićić. Na klupi za rezervne igrače, pored rezervnog golmana Rakovića, bili su Pjanić, Maksimović, Samurović i Vojvodić. Trener ekipe je Miroslav Milanović. Radnički iz Niša, na golu Ivan Ranđelović, 2 Gavrilović, 3 Grujić, 4 Jovanović, 5 Dimitrijević, 6 Đokić, 7 Đorđević, 8 Dragan Ilić, 9 Đuričić, 10 Aleksandar Ilić i 11 Manić. Na klupi za rezervne igrače, broj 12 Stupljanin, 13 Milenković, 14 Ilijević, 15 Živadinović i 16 Milutinović. Trener ekipe Miodrag Stefanović. Meč je vodila sudijska trojka na čelu sa Krstivojem Filipovićem iz Beograda, njegovi pomoćnici Zdravko Savić iz Bačke Topole i Slavko Tufečić iz Inđije. Delegat meča je bio Andić Andreja iz Beograda. A sada pogledajmo najinteresantnije detalje meča. Prvi minut i prva uzbudljiva situacija pred golom Loznice. Korner sa desne strane za Radnički izveo je Đorđević. Glavom je šutirao kapiten Aleksandar Ilić, a sa gol crte loptu izbacuje Čeliković. Do lopte ponovo dolaze fudbaleri Radničkog, tačnije Rade Manić. Šutira, njegov šut blokira Marković, a onda iz velike daljine šutira Dejan Dimitrijević, ali dobra intervencija golmana Šiljka. 2 minuta kasnije novi atak prema golu Loznice. Šut iz daljine, ovaj put probao je Goran Đorđević. U 9. minutu prva 100% prilika za Loznicu. Josipović do Obadovića, ovaj sjajno pronalazi Vladicu Petrovića. Vladica Petrović do Vukovića. Iz izgledne prilike Vuković šutira, međutim golman Ivan Ranđelović brani. Pogledajmo u situaciju još jednom. Izvanredna akcija Lozničana, ali Željko Vuković iz ove situacije nije uspeo da savlada golmana Radničkog iz Niša. U 13. minutu prva sporna odluka sudije Filipovića. Josipović je prekinuo napad Radničkog, Stanković sjajno upošljava Mićića, ovaj prelazi golmana Radničkog, Ranđelović ruši Mićića i kada su svi očekivali da će sudija Filipović, pored osuđenog slobodnog udarca za Loznicu, pokazati crveni karton golmanu Radničkog iz Niša, ovaj je na opšte zaprepašćenje svih prisutnih na stadionu pokazao samo žuti karton, iako je po svim pravilima fudbalske igre za ovakav start predviđen crveni karton. Pogledajmo još jednom ovu situaciju. Bila je to do tada najlepša kombinacija viđena na utakmici, a ko zna kako bi se igra dalje odvijala, naravno i rezultat da je sudija Filipović postupio po pravilima i za ovako pogibljen start, i to u gol šansi, pokazao crveni karton golmanu Radničkog iz Niša Ivanu Ranđeloviću. Bila je ovo najava tendencioznog suđenja beogradskog sudije Krstivoja Filipovića. Slobodan udarac izveo je Josipović, snažan udarac po zemlji, ali je Ranđelović dobro reagovao. 3 minuta kasnije slobodan udarac za Radnički. Izveo je prvi strelac lige Rade Manić, silovit udarac, ali je Marković uspeo loptu da izbaci u korner. U 25. minutu nova sporna odluka sudije Filipovića, odluka koja je direktno uticala na rezultat. Aleksandar Ilić je loptu ubacio u kazneni prostor Loznice, a tamo je pao Dragan Ilić i na zaprepašćenje svih sudija Filipović je pokazao na belu tačku. Pogledajmo još jednom pažljivo šta se dogodilo. Dakle, Radnički izveo slobodan udarac, kapiten Aleksandar Ilić pokušava loptu da otvori do Dragana Ilića, a ovo je pao ispred Duška Milovanovića i bio je to taj sporni 25. minut i 11-terac za ekipu Radničkog, 11-terac iz kog je Radnički poveo sa 1:0. Milovanović je dobio žuti karton, a utisak prisutnih na stadionu Čair u Nišu je bio da je 11-terac prosto rečeno izmišljen. Bio je
Rade Manić, pogodak 25. minut, Radnički Niš Loznica 1:0, bio je to 14. pogodak Manića u prvoj B ligi. U 38. minutu Milovanović je odigrao dupli pas sa Vladicom Petrovićem, našao se u zoni šuta, međutim intervenisala je odbrana Radničkog iz Niša, izbacila loptu u korner i bio je to prvi korner za Lozničane u dosadašnjem toku meča. Korner izveo Saša Josipović, glavom je šutirao Vladica Petrović, ali pored stative gola Radničkog iz Niša. U 41. minutu najlepša akcija Radničkog iz Niša. Đorđević, sjajan pas do Rada Manića, ovaj pred golom Loznice pronalazi Đuričića, Đuričić šutira petom, ali sjajno interveniše Veroljub Šiljak. U posljednjem minutu prvog poluvremena druga 100% prilika za Loznicu. Loznička odbrana je prekinula napad Radničkog iz Niša, Saša Josipović, idealan pas do Mićića, Mićić loptu prebacuje na suprotnu stranu do Željka Vukovića, a onda se Mićić sjajno ubacuje pred gol Radničkog iz Niša, Vuković to vidi, dodaje loptu do njega i Mićić sa peterca glavom šutira pored same desne stative golmana Ivana Ranđelovića. Naravno, ovu situaciju ćemo vidjeti još jednom. Zaista idealan pas Saše Josipovića, dobra kombinacija dvojice najsturenijih napadača Loznice na ovoj utakmici, Mićića i Vukovića, ali eto, Mićić nije imao sreće, lopta nije htjela u gol i propuštena je druga 100% prilika za ekipu Loznice. I bilo je to sve u prvih 45 minuta. Dve 100% prilike za Loznicu i dve, najblaže rečeno, sporne odluke sudije Krstivoja Filipovića, rezultat 1:0 za ekipu Radničkog. Lozničani su zapretili odmah na početku drugog poluvremena, tačnije u 48 minutu. Korner sa desne strane izveo je Petrović, sjajan centaršut Markovića, a glavom je šutirao Mićić, dobra intervencija Ranđelovića. U 53. minutu 2:0 za ekipu Radničkog. Na sredini terena loptu izgubio Duško Badović. Đorđević je loptu dodao do Đuričića, ovaj pronalazi Manića, koji iz izgledne prilike uspeva da savlada Veroljuba Šiljka, dakle 15. pogodak Manića, Radnički Niš Loznica 2:0. I ovaj gol vidjet ćemo još jednom. Duško Badović je čekao da mu se na levom krilu otvori Čeliković, to je iskoristio Đorđević, a čini se da je odbrana Loznice malo zakasnila sa ofsajd zamkom, to su iskoristili Đuričić i strelac Manić. 53. minut Radnički je poveo protiv Loznice rezultatom 2:0. Posle samo 3 minuta igre Lozničani su imali priliku da smanje rezultat. Sjajno je sa desne strane centrirao Marković, glavom šutira Mićić i pogađa prečku gola Radničkog iz Niša. U nastavku akcije ponovo centaršut Markovića, ovaj put Mićić pogađa mrežu, ali po treći put na scenu stupa Krstivoje Filipović i na intervenciju svog pomoćnika poništava pogodak Mićića. Sada pogledajmo celu akciju koja je prethodila navodnoj ofsajd poziciji Mićića. Dakle, prvo šut glavom, Mićić pogađa prečku i dalje se nastavlja akcija Loznice, ponovo centar šut Markovića, ovaj put Mićić na pravo mesto šalje loptu, čak i golman Ranđelović grdi odbrambenog igrača Grujića. Ni fudbaleri Radničkog nisu očekivali ovakvu odluku sudije, a protesti fudbalera Loznice nisu rodili plodom, ostalo je 2:0 za ekipu Radničkog.
Vidjet ćemo ovu situaciju i treći put, ovaj put na usporenom snimku, jasno se vidi da je ispred Mićića, dakle bliže svom golu, bio igrač sa brojem 3, Špira Grujić, i da o ovoj poziciji nema ni govora. U 62. minutu Lozničani su izvršili prvu izmenu. Umesto Stankovića u igru je ušao Momčilo Maksimović, a pre toga trener Radničkog iz Niša Miodrag Stefanović umesto Jovanovića u igru je uveo Živadinovića. 3 minuta kasnije Vojvodić je zamenio Željka Vukovića, a i u Radničkom je došlo do druge izmene. Umesto Dragana Ilića u igru je ušao Ilijević. U 68. minutu nova izgledna prilika za Lozničane. Akcija je krenula od Cerovca, odigra dupli pas sa Petrovićem, lopta dolazi do Duška Obadovića i kada se ovaj pripremao za šut, odbrana Radničkog je reagovala i lopta se našla u rukama golmana Ivana Ranđelovića. Odmah je usledio kontranapad ekipe Radničkog iz Niša, preko Ilijevića, zatim Đorđević, ponovo Ilijević, nije bilo ofsajd pozicije, a Ilijević je iz izgledne prilike šutirao pored gola Veroljuba Šiljka. Svoje izgledne šanse Lozničani su uspeli da ostvare tek u 71. minutu i to na veoma neobičan način. Korner sa desne strane izveo je Vladica Petrović, jak efe, lopta preleće golmana Radničkog Ivana Ranđelovića i ulazi u mrežu. Još jednom ćemo vidjeti majstorski potez Vladice Petrovića. Dakle, Lozničani su u 70. minutu uspeli da smanje rezultat na 2:1 i ponovo sebi otvore nadu ka nekom povoljnijem rezultatu. U 80. minutu dva sjajna udarca Nišlija prema golu Loznice. Prvo je udarac oprobao Rade Manić, Šiljak je uspeo da odbrani, a u nastavku ove akcije Lozničani su načinili prekršaj i sviran je slobodan udarac za ekipu Radničkog. Izvođač slobodnog udarca, ponovo Manić, silovit udarac pored same leve stative gola Loznice. Osamdeset treći minut i treća 100% šansa za Loznicu. Šiljak je degažirao loptu, nezgodno je zahvatio Grujić, pravo do Vojvodića koji sa 5-6 metara ne uspeva da savlada golmana Ivana Ranđelovića. Pogledajmo još jednom priliku koja je Lozničanima mogla eventualno doneti bod. Vojvodić levom nogom, ali nije to bio udarac koji ne bi mogao da uproti golman Ivan Ranđelović. I odmah je usledila kazna. Nišlije su krenule u napad. Vidjet ćemo to za koji trenutak. Lopta do Ilijevića. Na desnu stranu Rade Manić ubacuje loptu pred gol Loznice. Na pravom mestu Đuričić i 3:1. Dakle, zaista mali korak od boda do poraza. Još jednom treći pogodak Radničkog iz Niša, strelac Đuričić, 85. minut, i to je bio konačan rezultat utakmice Radnički Niš Loznica 3:1. Na kraju utakmice komentator obično ostaje da oceni igru jedne i druge ekipe i istakne najbolje pojedince. Posle meča u Nišu nameće se utisak da bi Loznica rezultatski mnogo bolje prošla da nije bilo slučajnih ili namernih grešaka sudije Filipovića. Nije isključio golmana Ranđelovića, a po pravilima je morao, svirao je vrlo sumnjiv 11-terac i na kraju je poništio potpuno čist pogodak Mićića. Ali to je stvar njegove savesti i sudijske organizacije.